Zdravstvena ustanova Apoteka Kruševac je tokom 2015. godine održala je kvalitet i proširila usluge podmirujući potrebe pacijenata i korisnika 365 dana u svim delovima Rasinskog okruga, naveo je direktor Miloš Obradović. To se odnosi na tehnički nivo kvaliteta usluga, a posebno na jednu apoteku koju smo dodatno tehnički unapredili u skladu sa našim vizualnim identitetom. Negativne posledice centralizovanih javnih nabavki smo uspešno amortizovali, pre svega stručnošću našeg kadrovskog potencijala, pa nije bilo ozbiljnih nestašica lekova. Proizvodni asortiman Galenske laboratorije konstantno je proširivan, a izrada magistralnih lekova u apotekama činila je značajan deo delatnosti. Ovo je pre svega bila najteža godina za poslovanje naše ustanove, pre svega zbog finansijske krize koja je generisana sistemskim nepredvidivim postupcima. Ali smo jednom racionalizacijom na svim nivoima i jednom maksimalnom mobilizacijom ove neplanske uticaje uspjeli da prevaziđemo i održimo neophodnu likvidnost na kraju godine. Jedan od dokaza da smo i uslovima finansijske ugroženosti i dalje sprovodili svoju misiju i viziju i da kvalitet usluge nije smanjen, jeste i godišnji izveštaj zaštitnika pacijentovih prava koji je imenovan na nivou grada Kruševca, da je Apoteka Kruševac jedina zdravstvena ustanova na koju nije bilo ni jedne pritužbe od strane pacijenata tokom 2015. godine. Zdravstvena ustanova Apoteka Kruševac će i u ovoj godini uprkos teškoćama nastaviti sa misijom zdravlja. Upravo je strategija pružanja farmaceutske zdravstvene zaštite uz kontinuiranu edukaciju zaposlenih najbolji odgovor na iskazane potrebe i trendove. Apoteka Kruševac će pružati farmaceutsku zdravstvenu zaštitu prema zahtjevima dobrih praksa i savremene neposlovne organizacije, prema standardima sistema kvaliteta i sve to radi postizanja krajnjeg cilja, a to je zadovoljstvo naših pacijenata i svih drugih korisnika usluga. Apoteka Kruševac će maksimalno nastojati da i u 2016. godini promoviše sklop interesa više faktora, kao i do sada pacijentov interes, pre svega interes zaposlenih, interes lekara, interes proizvođača i na kraju vlade i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Sve ove činjenice će u svakom slučaju biti dodatni izazov i razlog za jednu veliku aktivnu borbu i težnju da se istraje u borbi za jedno apsolutno zadovoljstvo pacijenata i drugih korisnika usluga kao jednu profesionalnu satisfakciju zaposlenih. Svim građanima Rasinskog okruga u ime svih zaposlenih i u svoje ime želim pre svega zdravu, srećnu i prosperitetnu 2016. godinu, kao i sreće nastupajuće praznike uz preporuku maksimalnog poštovanja i sprovođenja zdravih stilova života. Mi smo tu sa vama, u vašoj blizini, jer zato što na zdravo imate pravo.